Dragi naši sugrađani, želimo vam dobar dan. Donosimo nove aktuelnosti iz Bosanskog Petrovca. Ova sedmica obilježena je nizom aktivnosti u mješovitoj srednjoj školi Bosanski Petrovac. O čemu se tačno radi, čućemo od direktorice mješovite srednje škole Bosanski Petrovac, gospođe Besime Kišlje. Pa ovih dana mješovita srednja škola je domaćin nekoliko takmičenja. Naime, evo danas i sutra, 6. i 7. aprila, provodi se probno testiranje PISA 2018. godine. Naša škola je zajedno sa gimnazijom Bihać i mješovitom srednjom školom Ključ jedna od 3 škole koje su obuhvaćene ovim probnim testiranjem iz Unsko-Sanskog kantona. Radi se o testiranju koje inače provodi Organizacija za ekonomsku saradnju i razvoj OECD, to je međunarodno istraživanje znanja i vještina učenika i njega na teritoriji Bosne i Hercegovine provodi ova Agencija za predškolsko, osnovno i srednje obrazovanje. Danas smo i domaćini kantonalnog takmičenja u košarci žene. Zatim sutra naši učenici ekonomske struke putuju u Banja Luku gdje učestvuju na takmičenju PZV, poduzeća za vježbu. Isto tako sutra učenici Civitas sekcije putuju u Bihać na kantonalno takmičenje iz projekta Ja građanin. Kao što je rečeno, u subotu 8. aprila škola organizuje onu već tradicionalnu manifestaciju Djeca pjevaju hitove. Nju organizuju učenici, budući maturanti i normalno oni ove godine to su učenici 3. razreda koji putuju na maturalnu ekskurziju i ovo je jedan od načina na koji oni obezbjeđuju dio sredstava. Sve je spremno. I pozivam građane Bosanskog Petrovca da dođu na ovu manifestaciju. Isto bi pomenula još, Elma, da smo domaćini 12. aprila, sad mi smo domaćini kantonalnog takmičenja iz biologije. Tako da evo, imamo ovih dana baš dosta obaveza, dosta takmičenja i mogu vam reći jedna ovako malo užurbana atmosfera. Radovi na izgradnji zgrade od 20 stanova, koja je namijenjena za trajno stambeno zbrinjavanje izbjeglih i raseljenih osoba, uveliko napreduju. Dinamika izvođenja radova je u skladu sa planiranom, a u toku su aktivnosti oko izlijevanja ploče. Napominjemo da je riječ o projektu koji se implementira u sklopu državnog projekta stambenog zbrinjavanja BiH-3. Cilj je pomoći ugroženim, izbjeglim i raseljenim osobama u iznalaženju rješenja za socijalne izazove sa kojima se suočavaju. Planirano je da radovi traju oko 300 dana, a na taj način će biti trajno stambeno zbrinuto 20 porodica, s obzirom na to da će nakon izgradnje zgrada biti predato u vlasništvo opštine Bosanski Petrovac. Vrijednost projekta je 950.000 konvertibilnih maraka, a za izgradnju objekta opština je osigurala 13% sredstava od ukupne vrijednosti za zemljište, građevinsku dozvolu, revidiranu projektnu dokumentaciju, priključke struje i vode, kanalizaciju te pristupni put. Dana 3.4.2017. godine u kabinetu načelnika Hujića upriličen je prijem za predstavnike OSCE-a. Tema sastanka su aktuelnosti naše opštine, ali i rad nezavisnih načelnika u koji je aktivno uključen i načelnik Hujić. Tokom razgovora načelnik Hujić je iskoristio je ovu priliku da još jednom istakne važnost uređenja mikroprostora, to jest lokalne zajednice, kao i donošenje pravičnijeg zakona o šumama Federacije Bosne i Hercegovine. Upoznao je predstavnike OSCE-a sa posjetom federalnog ministra Šemsudina Dedića kada je riječ o problematici vezanoj za investitora Arifagića. Delegacija OSCE-a se izjasnila da će pratiti dalji razvoj situacije i da se nada da ćemo ići stranom uspjeha i prosperiteta, te da ćemo iznaći rješenje za probleme naše lokalne zajednice. Načelnik Hujić se na kraju zahvalio na posjeti kao i na interesovanju za probleme naše općine. Međunarodni konkurs poezije Castello di Duino objavljen je u oktobru 2016. godine na stranici Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke. Pravo učešća su imali mladi iz svih država svijeta do 30 godina starosti.
Djeca do 16 godina svrstana su u kategoriju pod nazivom Giovanissimi. Učenica osnovne škole Ahmet Hromadžić iz Bosanskog Petrovca, Nedžma Jaganjac, učestvovala je na ovom takmičenju pjesmom Željela bih, zajedno sa svojom nastavnicom, mentorom Hafijom Subašić. Od strane stručnog žirija pjesma je nagrađena u kategoriji do 16 godina. Ovakvom nagradom Nedžma je predstavila Bosnu i Hercegovinu i svoj grad, Bosanski Petrovac, u Trstu. Prisustvo tako važnom i svečanom činu omogućila je općina Bosanski Petrovac, njen načelnik gospodin Zlatko Hujić. Sa Nedžmom su u pratnji bili načelnik općine Bosanski Petrovac, direktorica osnovne škole Ahmet Hromadžić, gospođa Mujesira Kavaz i nastavnica Hafija Subašić, Nedžmin mentor. Nedžma je pročitala pjesmu Željela bih pred publikom na svom bosanskom jeziku, a organizator manifestacije Castello di Duino na italijanskom jeziku. Kao nagradu Nedžma je dobila pehar i diplomu. Čestitke Nedžmi Jaganjac i puno sreće u budućem radu i stvaralaštvu. Dana 30.3.2017. godine u vijećnici naše opštine održana je 5. redovna sjednica opštinskog vijeća sa početkom u 10 sati. Na samom početku dnevni red je jednoglasno usvojen. Nakon toga usvojen je izvod i zapisnika o radu općinskog vijeća sa 4. redovne i 2. nastavka 3. sjednice sa određenim primjedbama, te su slijedila vijećnička pitanja i odgovori. Razmatrani su i financijski izvještaji za 2016. godinu i planovi i programi rada javnih ustanova i javnih preduzeća, čiji je osnivač općinsko vijeće, te su nakon toga i usvojeni. Primljena je k znanju informacija o radu Zavoda za zapošljavanje sa programom rada Zavoda za zapošljavanje za 2017. godinu, poslovnica Bosanski Petrovac. Usvojen je i plan proljetne sjetve, te su primljene k znanju informacije: korištenje i naplata javnih površina, stanje u poljoprivredi i stočarstvu, o podacima iz registra privrednih subjekata, pravnih lica, područje Bosanski Petrovac, o broju zaposlenih i plaćanju doprinosa. Potom je usvojen izvještaj o radu Komisije za procjenu prometne vrijednosti nekretnina za 2016. godinu. Informacija o utrošku tekuće rezerve budžeta za 2016. godinu nije usvojena. Razmatrana je informacija o realizaciji zaključaka donesenih na 3. redovnoj sjednici, u okviru koje je usvojeni zaključak o izvještaju rada organa uprave sa službama za upravu za 2016. godinu stavljen van snage, a skinuta je tačka koja se odnosi na upoznavanje sa rješenjem Centralne izborne komisije. Primljena je k znanju informacija službe za stambeno-komunalnu djelatnost, vodoprivredu i zaštitu okoliša i preduzeća komunalno, kao informacija o analizi potraživanja i obaveza opštine sa pregledom stanja i obaveza prema dobavljačima sa posebnim osvrtom na kratkoročne obaveze. Usvojena su program obavljanja usluga zajedničke komunalne potrošnje za 2017. godinu, program javne higijene za 2017. godinu, program uređenja javnih površina za 2017. godinu, plan ljetnog održavanja puteva za 2017. godinu. Donesena je odluka o utvrđivanju prosječne konačne građevinske cijene iz prethodne godine. Korisne stambene površine na području opštine Bosanski Petrovac, te je usvojen prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o davanju zakup poljoprivrednog zemljišta u državnom vlasništvu na području naše opštine. Data je saglasnost na prijedlog direktora i uposlenika javne ustanove Centar za kulturu i obrazovanje na povećanje osnovice za obračun plate, kao i na saglasnost na prijedlog cijena privremenog nadzornog odbora deo komunalno za komunalne i uslužne djelatnosti. Donesena je odluka o tonskom snimanju sjednica radnih tijela, te je preispitivan zaključak donesen na 4. vanrednoj sjednici opštinskog vijeća. I za sami kraj da kažemo da će se održati promocija knjige I ja sam iz Srebrenice, autora Fikreta Hodžića, 12.4.2017. godine u Domu kulture sa početkom u 20 sati. Dragi naši sugrađani, bile su to aktuelnosti koje su obilježile ovu sedmicu u Bosanskom Petrovcu. Hvala vam za pažnju.